Da li su radnici Doma zdravlja Ljubinje i dalje u štrajku upozorenja ili su u potpunosti obustavili rad? Saznaćemo to, pitamo direktorku ove zdravstvene ustanove Svjetlanu Vojčić. Dobro jutro, dobrodošli u program jutarnjeg programa Radio Televizije Republike Srpske. Dobro jutro i vama. Pozdravim sve gledaoce i vas. Hvala vam. Recite nam odmah, da li ste obustavili rad ili je još na snazi štrajk upozorenja? Još uvijek je na snazi štrajk upozorenja. Mi čekamo obećanja vlade. Potpisali smo ugovor da od 1.1. prelazimo na trezorsko poslovanje, a samim tim i u nadi smo da će se riješiti svi naši problemi. Šta mislite, dakle, da li će se riješiti u vašu korist, u korist korisnika vaših usluga? Dakle, da li će se ovaj štrajk u potpunosti obustaviti ili će doći do potpune obustave rada? Od čega zavisi? Pa zavisi od ugovora koji smo potpisali. Ja mislim da će se to realizovati, da ćemo od 1.1. startovati sa pozitivnom nulom i krenuti u neko bolje poslovanje, nadam se, Doma zdravlja i nadam se da do generalnog štrajka neće doći. Poslednju platu primili ste u junu mjesecu, ako se ne varam, je li tako? Tako je. Nama kasni ukupno 3 plate. To su ujedno i potraživanja radnika, ali imamo obećanja sa ugovorom da će i to biti izmireno, tako da čekamo realizaciju ugovora i prelazak na trezor. Koliko radnika u Domu zdravlja Ljubinje očekuje za ostale plate? Dakle, koliko vas je zaposlenih? Ukupno 16, 12 medicinskih i 4 nemedicinska radnika. Vi ste i prije imali restrikcije, je li tako? Već ste rezali samoinicijativno vaše plate. Ako sam u pravu ili ako nisam, demantujte me. Čini mi se da 70% do sad ličnih prihoda vam je isplaćivano od ukupnog prihoda. Tako je, tako je. Mi smo u problemu jer imamo malu tranšu, odnosno imamo mali broj pacijenata, jer dijelimo porodičnu ambulantu, odnosno tim porodične medicine sa još jednom privatnom ambulantom, tako da imamo ovaj nedostatak novca jer se uglavnom finansira iz fonda po osnovu, odnosno po ugovoru i po broju pacijenata. Tako da je uvijek novca bilo nedovoljno i uvijek bi odškrinuli od plata, ali nismo dozvolili da pacijenti trpe. Da, to je ono što je najvažnije i u ostalom što je u opisu i vašeg posla i zakletve. Negdje sam pročitala da je na spisku Doma zdravlja, odnosno da pripada vam 1460 pacijenata i to naravno i diktira tranšu Fonda zdravstva. Vi na to ne možete uticati, svako ima pravo da se liječi tamo gdje on to želi, ali da li je 16 radnika malo i za ovih 1460? 60 pacijenata? Vjerujte mi, jeste, zato što u okviru Doma zdravlja funkcioniše 8 službi. Znači, 8 službi, to je broj pacijenata koji mi opskrbljujemo u okviru porodične medicine, ali što se tiče hitne pomoći i svih ostalih grana, mi opskrbljujemo sve pacijente Doma zdravlja, odnosno opštine Ljubinje, a to je ukupno oko 3300 pacijenata. U kontaktu sa njima, šta kažu, kako su zadovoljni, na šta se žale? I evo, pretpostavljam u ovom periodu pandemije da zaista je i kod vas povećan obim posla. I evo, uopšte recite nam kakvo je stanje kada je riječ o koroni. Pa kada je riječ o koroni, možemo reći da je stabilno stanje, nemamo puno slučajeva, nemamo slučajeva na respiratoru, držimo to još uvijek pod kontrolom. Što se tiče pacijenata, mi se zaista trudimo da im ništa ne nedostaje, mi svoje usluge pružamo danonoćno i pacijenti sigurno ne trpe. Jedino što trpe, to su naše plate, ali nadamo se i to će se riješiti. Samo još možda da mi naglasite da bi to znali i korisnici vaših usluga, a pretpostavljam već su informisani, šta konkretno znači ova smanjeni obim rada? Dakle, u kom periodu radi Dom zdravlja u Ljubinju?
U periodu od 11 do 12 časova je štrajk. Mi tada opskrbljujemo sve hitne slučajeve. Niko ne trpi. Eto, to je čisto štrajk upozorenja. Radnici su se odlučili na taj vid štrajkovanja, odnosno na taj vid traženja svojih prava, jer je to izgleda bio jedini način. Ali evo, u međuvremenu se pojavio taj trezorski način poslovanja u koji smo mi ušli među prvih 17 i nadam se da će biti tome kraj što se tiče našeg nezadovoljstva. Mislite li da je to ispravan potez, da je to način na koji se može funkcionisati? Mislim na ovaj način poslovanja, odnosno finansiranja. Pa, sudeći, pričajući po kolegama koji već imaju takve iskustva, ja mislim da jeste. To obezbjeđuje neki stabilan budžet koji vi planirate za narednu godinu i nema odstupanja od toga. Znači, znamo šta očekujemo, tako ćemo dobiti i veću pomoć lokalne zajednice, tako se oni više mogu uključiti kako u odlučivanje, tako i u finansiranje doma zdravlja. Mislim da je to... Pa samim tim što ćemo izmiriti sva dugovanja do tada, mislim da je to zaista nešto što je nama bilo potrebno u ovom trenutku. Mislite da ćete od nove godine startovati pozitivno i da ćete eliminisati ove postojeće probleme? Pa tako u ugovoru piše, a ja tome vjerujem jer ga je potpisao s jedne strane ministar, s druge strane lokalna zajednica i s treće strane mi kao Dom zdravlja. Koliko vam lokalna zajednica pruža podršku u ovom problemu i inače? Pa inače pružaju podršku, ali to je ipak nedovoljno jer, kažem, mi imamo taj gorući problem i niko vam ne može dati toliko novca koliko vam je potrebno. Ali evo, ja se nadam da ćemo zajedno sa fondom i zajedno sa lokalnom zajednicom iznaći ta sredstva kako bi sljedeću godinu progurali i završili kako treba i sa pozitivnim uspjesima. Imate li u planu i zapošljavanje novih radnika? Evo, rekli smo svega 16, to je zaista malo za opštinu, iako malu opštinu Ljubinje. Pa evo, nemamo mogućnost ni tu ideju jer za sad smo se uklopili u taj sistem rada i funkcionišemo, a i naravno nemamo sredstava, rado bih zaposlili još radnika. Ali to, da, to svakako znači da vam je radne snage neophodno. Tako je, tako je. Uvijek je dobro došla radna snaga, pogotovo sada u toku pandemije. Obim posla povećan, bez obzira na obustavu rada, evo rekao ste i zbog pandemije i pretpostavljam i sezonski grip u jeku i na jugu Srpske. Tako je. U toku je i vakcinacija protiv sezonskog gripa, vakcinacija protiv COVID-a. Šta kažu statistike, koliko je vakcinisanih Ljubinjaca? Pa u Ljubinju ima zaista dosta vakcinisanih, sigurno preko 60-70% odraslih osoba je vakcinisano u Ljubinju. Nadamo se da će ta brojka biti još veća. Mi se nadamo da ćete i vi riješiti vaše probleme. Zaslužili ste. Hvala vam što ste bez obzira na sve na usluzi građanima Srpske. Hvala i vama, prijatan pozdrav. Pozdrav za Ljubinje, pozdrav za doktorku Vojčić.